Čačak je grad bogatog istorijskog i umetničkog nasleđa kao izvorne narodne tradicije koji Narodni muzej želi da ove godine predstavi na novi savremen način. Narodni muzej će otvoriti dve stalne postavke i to u Hadžića kući biće etnološka postavka Gradska kuća od 1870. do 30. godina 20. veka. Kuća je sagrađena 1854. godine i prvobitni vlasnik je bio Vladimir Hadžić koji se trgovinom bavio do 1848. Interijer gradske kuće biće dopunjen biranim eksponatima građanske nošnje i pokućstva. Sobe će biti opremljene stilskim nameštajem koji je uglavnom nabavljen u Beogradu i drugim varošima Srbije. Rađen je po uzoru na evropske stilove tadašnjeg vremena. Predmeti su originalni i nabavljeni su od starih čačanskih porodica kupovinom ili putem poklona. A biće prikazana atmosfera i kultura stanovanja u starom Čačku. Kuća je sagrađena pod uticajem neoklasicizma akademskog tipa. Muzej košarke biće postavljen u Sokolani koja je počela da se gradi 1912. godine, završena 1914. a obnovljena 1918. godine pošto je bila razrušena od strane Austrijanaca. I to je najstariji objekat ove vrste u Kraljevini Srbije. Muzej košarke treba da bude muzej kompleksnog tipa, posvećen izučavanju, interpretaciji i promociji košarke u Čačku i Srbiji kroz muzealije koje prikupljamo, koje ćemo čuvati i izlagati u ovom muzeju. Imaće i poseban deo odvojen za multimedijalne prezentacije, promocije, predavanja, prijem košarkaša, animaciju publike, kao i izlaganje novoprispelih predmeta koje ćemo izlagati. Arhitektura postavke treba da asocira na košarkašku halu, čime će predmeti kao i uopšte fotografije i konstrukcija dobiti dodatno značenje.